Suhejb Rumi, on nije bio Arab, Rumi, Europljan, Rimljan, Bizantijac. On je u Meku došao kao siromah. I bio trgovac, obogatio se u Meki. I kaže Mekelijama, ja odu učiniti hidžu u Medinu. Kažemo, sad ćeš učiniti hidžu, kad došao ovdje, bio je bijede, fukara, sad obogatio se i onda se sve sastavilo. Hoćete kad je pare? Ono je sve tamo. Mogu ja ići? Kad možeš? Ja pare tamo i odu. Ja, pare ne trebaju. Ja to žrtva, tako ne pusti da odem hidžu čini. Kako se pare? Pare ne znači ništa. Meni je sad hidža najvažnija u životu. I otišao. Kad došao poslanikove selam, poslanik se kaže, uspjela je trgovina. Uspjela je trgovina. Znači, halalio sve što je stekao u životu, radi Allaha. Ali samo kaže, ne možeš otići ako će metak ponijeti. Joj, sad nešto, hidža je metak. Neka ne vića neko drug strategiju da nekako sa imetkom vodi. Nije bitno to kod čovjeka bilo. Zato jesu ashabi radijallahu anhum. Ashabi nisu radijallahu anhum zbog to što se rodili do poslanika i sam, nego zbog svojih dijela. Neka čovjek kaže da sam se Bog da me ja rodim pratim. Nemoj to govoriti. Možda bi bio za Bulehebom. Ko znaš šta ti uradio u tom? Bio spreman odreći čega su oni odrekli. I kuće, i metka, i familije, i svega otići radi Allaha radi. I podnijeti patnju, i bol, i mučenja. Ko zna kako bi to podnio insan? Ne treba sebe želiti tako jedno iskušenje. Jer to su ljudi velikani. Zbog toga je Allah pojedince od njih obradovao ženeto na ovom svijetu. Jer su podnijeli tolike žrtve da je Allah obradovao na ovom svijetu da se zasluže ženet. A za sve njih Allah kaže radi Allahu anhum, Allah je zadovoljan sa njima. Zato se Allahu zadovoljstvo stiče djelima, ne samo riječima. Ne rođenjem, ne riječima, ne hvaljenjem, nego šta smo mi uradili za svoju vjeru.